Cilju istovremenog održavanja izbora na svim nivoima u skladu sa članom 87 statuta grada Niša raspisujem izbore za odbornike skupština gradskih opština grada Niša. Na osnovu člana 87 stava 6 i 7 statuta grada Niša, službeni list grada Niša broj 88/2008, 143/2016 i 18/2019 donosim odluku o raspisivanju izbora za odbornike skupština gradskih opština grada Niša. Raspisujem izbore za odbornike skupština gradskih opština grada Niša i to skupštine gradske opštine Medijana, skupštine gradske opštine Palilula, skupštine gradske opštine Pantelej, skupštine gradske opštine Crveni krst, skupštine gradske opštine Niška Banja za 26. april 2020. godine. Rokovi za vršenje izbornih radnji počinju da teku od dana stupanja na snagu ove odluke. Ova odluka stupa na snagu danom objavljivanja u službenom listu grada Niša u Nišu 4.3.2020. godine.